je mogao bi da postane nova destinacija za razvoj ekoturizma. Projekat Centra za zaštitu i proučavanje ptica pod nazivom Razvoj ekoturizma na Balkanskim Alpima trebalo bi da pomogne razvoju aktivnog turizma i poboljša sigurnost turista koji krenu u osvajanje ovog planinskog masiva. Finansira se iz IPA programa prekogranične saradnje Crna Gora-Kosovo, a cilj je i poboljšanje kvaliteta života stanovnika tog područja. Turisti i ljubitelji prirode zaljubljeni su u jedinstvenu ljepotu Prokletija. Ovaj planinski masiv idealan je za razvoj ekoturizma, što je jedan od ciljeva prekograničnog projekta Centra za zaštitu i proučavanje ptica, koji sprovode sa Gorskom službom spasa i partnerima sa Kosova. Pored aktivnog turizma u prirodi, kroz projekat Razvoj ekoturizma na Balkanskim Alpima, radiće i na poboljšanju bezbjednosti turista. Tako da će u Crnoj Gori i na Kosovo biti obnovljeno oko 50 km planinarskih staza, obnovljeno u smislu poboljšavanja sigurnosti, obezbeđivanja kritičnih tačaka, markacije. Gorska služba spašavanja će raditi na obnovljanju jednog centra, regionalnog centra njihovo, koji će biti na Prokletijama, gdje ćemo jedne prostorije osposobiti kako i sa opremom i tehničkom i medicinskom, da u slučaju nezgoda koje se dešavaju na ovom području, u ovom prekograničnom području, da možemo mnogo lakše i brže delovati. Projekat je, kaže Medenica, u početnoj fazi, a trajaće 2 godine. Budžet iznosi oko 400.000 eura. Finansira se u okviru IPA programa prekogranične saradnje Crna Gora-Kosovo, čiji je cilj da poboljša standard i kvalitet života ljudi u programskom području. U toku je drugi poziv za dostavljanje projektnih predloga, a na raspolaganju je više od 2 miliona eura za projekte iz oblasti zapošljavanja i turizma. U okviru tematskog prioriteta koji se tiče zapošljavanja, dakle, potencijalni aplikanti mogu aplicirati s projektima koji su u visini od 150.000 eura do 300.000, a dok govorimo o projektima koji u tematskom prioritetu koji se tiče turizma i kulturne i očuvanja kulturne i prirodne baštine, tu se govori o projektima koji su u minimalnom iznosu od 200.000 do 400.000 eura. Na području koje ovaj IPA program pokriva živi više od 700.000 stanovnika. Projekti im zato moraju pomoći da shvate da su okruženi prirodnim bogatstvom koje mogu iskoristiti na najbolji način, da tu ostanu i rade. Ono što bi bilo poželjno, ono što su neki naši ciljevi, jeste da imamo i saradnju u smislu uspostavljanja nekih novih mehanizama za promociju samozapošljavanja i zapošljavanje uopšte. To je jedan od ključnih prioriteta. Što jeste krajnji cilj našeg programa, dakle, da poboljšamo životni standard ljudi koji žive u tom prekograničnom regionu. Ne koriste dovoljno potencijal koji to područje pruža. I zbog toga se često dešava da se vode borbe za poboljšanje kvaliteta života, da ljudi napuštaju ta područja. Upravo to je negde cilj ovog programa, da omogući mladim ljudima da sve ono što im je pruženo tu iskoriste. Drugi poziv za IPA program prekogranične saradnje Crna Gora-Kosovo traje do 15. aprila. Ostanite uz prvu do kraja života.